Predstava Hodači bazirana je na priči o surovo izgubljenom drugu, zbog čega se mladim Nišlijama nameće pitanje ostanka ili odlaska iz zemlje. Knjiga po kojoj je nastao scenario objavljena je i na srpskom i na francuskom jeziku, a predstava je već imala svoje izvođenja na Urban Festu i Bitefu. Francuskoj publici biće predstavljena na turneji koja će trajati od 13. septembra do 6. oktobra. Organizacija koju Gianni predvodi u Francuskoj se zove Dromosfera i oni rade zaista dobro u oblasti Žiron pre svega, ali je želja bila da eto, tu saradnju koja je napravljena proširimo pa da i naši mladi ljudi mogu da odu, da prikažu svoje znanje i svoje sposobnosti. Na inicijativu Udruženja gluvih i nagluvih, pozorište Studentskog kulturnog centra upustit će se u još jedan važan projekat koji je odobrilo Ministarstvo kulture. Reč je o adaptaciji dve pozorišne predstave na znakovni jezik. Vrlo je važno da to bude izuzetno dobro sinhronizovano, jer je veliki problem oko toga da se srpski jezik koji je bogat prevede na jedan šturiji jezik, znakovni jezik koji nažalost ne može da bude potpuno jednako tako bogat kao i govorni jezik. Ali eto, prilike da mnogi ljudi koji nikada nisu nažalost ušli u pozorište mogu da dožive i tu atmosferu pozorišnu. 10. septembra pozorište Studentskog kulturnog centra organizovat će audiciju za nove članove. Mjesec dana kasnije, od 10. do 20. oktobra, bit će održane i audicije za nove članove ženskog i mešovitog akademskog hora, za igrače folklornog ansambla Oro i svirače Narodnog orkestra.